Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Danas će prema rečima meteorologa temperature ići i do 38. podeljka, što je samim tim razlog da podsjetimo sve vozače da češće kontrolišu rashladnu tečnost u motoru, pritisak u gumama, ali i da pokušaju, ukoliko je moguće, izbegnu vožnju u najtoplijem delu dana. Ukoliko naiđete na vanredne zastoje ili prekide u vožnji koji su česti ovim danima pojačanog saobraćaja, budite strpljivi i poštujte sva ograničenja u brzini. Opasnost od saobraćajne nezgode, koja može biti izazvana umorom, veća je nekoliko puta u vremenu od 22 do 6 časova ujutru, zato u tom periodu koristite češće pauze, a posebno u vremenu svitanja koje je za vozače i najrizičniji deo dana. Prema poslednjim informacijama koje smo dobili od javnog preduzeća Putevi Srbije, radovi na zameni dilatacionih spojnica na nadvožnjaku Petlja Beogradu u smeru ka Ostružnici izvodit će se do 17. jula. Radovi se izvode u voznoj i u preticajnoj traci, dok se saobraćaj odvija zaustavnom trakom. Juče su počeli radovi na obeležavanju razdelne linije na petlji Beograd-Lasta u oba smera, a radovi se izvode do 18. jula u pokretu. U zoni radova za saobraćaj je zatvorena preticajna saobraćajna traka. Danas od 9 do 13 časova izvode se radovi u tunelima na deonici Predejane Vladičin Han u tunelu Manajle. Radovi će se izvoditi uz obustavu saobraćaja u preticajnoj traci desne tunelske cevi, a saobraćaj će se odvijati voznom saobraćajnom trakom desne tunelske cevi tunela Manajle. Obustava saobraćaja na deonici Inđija-Stara Pazova se produžava do 31. jula, a alternativni pravac kojim se vozači mogu kretati je Inđija-Putinci i Putinci-Stara Pazova. Prema poslednjim podacima koje smo dobili od Uprave granične policije, na našim putničkim terminalima zadržavanja su uglavnom do 30 minuta, a na frekventnim prijelazima Preševo-Horgoš-Gradina ona tokom dana mogu biti oko sat vremena. Ujedno podsjećamo da je vreme zadržavanja na graničnim prijelazima zbog turističke sezone promenljivo. A podsjećamo da upravljanje na dužim relacijama izaziva umor i monotoniju. Zato preporučujemo da se odmarate na svakih 2 do 3 sata vožnje. Veliki broj korisnih informacija možete pronaći i na našem sajtu amss.org.rs. Automoto Savez Srbije vozačima želi srećan put.